Moje ime je Hadži Lazar Filipović, dolazim iz Čačka, iz triatlona tima Borac, također iz Čačka. Predstavnik sam para triatlona i na ovoj trci uzeo sam učešće na para plivačkoj trci, na trci od 3 km koja je bila ujedno bodovana za prvenstvo centralne Srbije. Mogu da pohvalim organizaciju kompletnog takmičenja, vidi se da je uložen veliki trud i veliko angažovanje i dobra volja da se sve ovo napravi, da se okupio veliki broj kvalitetnih takmičara, što mi je jako drago. Prvo da sam učestvovao i da sam uzeo učešće na takvom događaju i opet drago mi je da vidim da ima dobre volje da se afirmiše para sport i para plivanje, što je jako značajno jer je to malo negdje obezvrednjeno ili podcijenjeno, odnosno nije toliko aktivno, ali sve u svemu to je nešto što bih želeo pohvalim. Para triatlonom se bavim zato što pripadam kategoriji slepih osoba, imam samo 2% vida i generalno u svojoj karijeri sam osvajao medalje na evropskim i svjetskim prvenstvima. Evo nedavno, pre 3 mjeseca sam osvojio bronzanu medalju na evropskom prvenstvu. Znači bio sam evropski prvak i vice šampion Evrope i vice šampion svijeta i 3. mjesto sam imao na svjetskom prvenstvu. Tako da eto, te neke evropske medalje sam ujedinio i dalji neki koraci u mojoj daljoj karijeri su svakako težnja da osvojim svjetsko zlato i Bože zdravlja i da uzmem učešće i ako se i ta želja obistini da osvojim medalju na paraolimpijskim igrama.